Pa prije nekoliko dana, prilikom boravka predsjednika Republike Turske u Sarajevu, gospodina Erdoana, sastavni dio te posjete je bila i aktivnost oko dodjele prvih kreditnih linija dijelu privatnika od jednog 50 miliona eura vrijednog plasmana sredstava sa prostora Republike Turske kao cilj pomoći privredi Bosne i Hercegovine. Naravno, to je sastavni dio jednog šireg političkog aranžmana postignutog na nivou rukovodstava dvaju država. Ono što mene posebno iznenadilo i oduševilo, to je da među 50 tih privrednika bilo i njih 8 sa prostora Unsko-sanskog kantona. I evo danas smo, na moju veliku radost, imali prilike da ih ovdje ugostimo. Naravno, bili su tu predstavnici Turkish Lirat Banke ovdje iz Bihaća i ljudi koji su dobili te kredite praktično će biti u poziciji da u relativno kratkom vremenskom periodu onu nama vazda spornu, oskudnu, prihodovnu stranu što se tiče broja zaposlenih povećaju, a mi smo u ovom našem prethodnom istupu pred javnošću Unsko-sanskog kantona rekli da onaj ko otvori jedno radno mjesto novo će biti počasnim građanom kantona. Evo danas smo imali prilike njih 8 počasnih građana da ugostimo i hvala im svima. Naravno, oni su preuzeli jedan ogroman teret još od ranije, stalne borbe na tržištu sa problemima sa kojima se susreću. Mi smo danas dio tih problema čuli, ali smo otvorili jedan pozitivan dijalog za sve one probleme sa kojima će se oni susretati ili sa kojima se susreću i čućemo svaku, znaćemo pažljivo slušati njihove prijedloge, njihove ideje, kako da preokrenemo onaj negativan odnos koji sad trenutno iznosi oko 15.000 ljudi, nezaposlenih razlika, naime tolika, oko 32.000 je zaposleni, na kantonu oko 47.000 je nezaposleni. Ta iskustva koja oni imaju govore da ćemo morati, to je jako bitno, to je jedan od bitnih zaključaka, da tako kažem, današnjeg sastanka, morat ćemo izvršiti transformacije u srednjem obrazovanju. Tim ljudima fali jako mnogo konkretnih zanimanja, bez obzira jesu to stolari, jesu to metalostrugari, jesu lovi ili oni, ali očito da smo prezasitili u obrazovnom sistemu postojeću situaciju sa onim kadrima koji nam ne trebaju. I ja ću rukovođen ovim aktivnostima vrlo brzo predlagati Skupštine određene izmjene i dopune normativnih akata za iduću školsku godinu, a ono na što su oni upozorili da to nije u nadležnost kantona, da imaju problema sa, recimo, carinom, sa graničnom policijom, sa određenim drugim stvarima, mi ćemo to tražiti da se riješi na višim, da li entitetskom, federalnom ili na državnom nivou. U svakom slučaju, ne samo da je ovo novina u kontaktima sa ovim ljudima, nego ćemo ovo uzeti kao da je kontinuitet, jer ova kuća i ova prostorija i ova zgrada su i njihova kuća i njihove prostorije i njihova zgrada. Hvala.